Dodelom festivalskih priznanja i projekcijom ostvarenja Dnevnik iz Gvantanama, sutra će biti otvoren 28. festival evropskog filma Palić. U više od 10 selekcija biće prikazano više od 100 filmova, među kojima su i ostvarenja koja stižu direktno sa Kanskog festivala, dok će svetsku premijeru doživjeti domaće ostvarenje Nečista krv, greh predaka. Mi se ne trudimo da pravimo zabavu preveliku. Mi se trudimo da prikažemo realnu sliku onoga gde se u ovom trenutku nalazi evropska kinematografija, pa kroz evropsku kinematografiju gde se nalazi Evropa. Pored bogatog filmskog programa, publika će moći da uživa u brojnim, dinamičnim pratećim sadržajima, koncertima, izložbama, promocijama, radionicama i stručnim predavanjima. Siguran sam da smo se svi uželeli kvalitetnog kulturnog događaja koje će se moći organizovati na nivou kakav smo svi navikli ove prethodnih godina. Karta za dve projekcije glavnog takmičarskog programa košta 300 dinara, dok za program Paralele i Sudari košta 200 dinara, a za ostale projekcije ulaz je besplatan.